Ruska spoljna obaveštajna služba skinula je veo tajnosti sa kompletnog izveštaja jednog od njenih agenata o slanju francuskog vojnog kontingenta u Ukrajinu u martu 2024. godine. Kompletan tekst izveštaja agenta Ruske spoljne obaveštajne službe pod pseudonimom Felix na ovu temu objavljen je u časopisu Razvedčik. Šef spoljne obaveštajne službe Sergej Nariškin izjavio je 19. marta da Pariz već priprema vojni kontingent od oko 2000 ljudi za slanje u Ukrajinu. Francuska je to tada demantovala. Francuska vojska je zabrinuta zbog rasta broja poginulih Francuza na ukrajinskom ratištu. Napominje se da je samo u granatiranju privremene baze stranih vojnika u blizini Harkova 17. januara ove godine ubijeno na desetine francuskih državljana, a od tada su ovakvi napadi postali norma u ukrajinskom sukobu. Kako nezvanično priznaje francusko ministarstvo odbrane, od rata u Alžiru u drugoj polovini 20. veka takve gubitke nisu imali, navodi se u tekstu. Prema izveštaju, gubici su pažljivo skrivani, kao i sama činjenica o umešanosti francuske vojske u sukobu u Ukrajini. Pozivajući se na izvore, agent piše da je broj poginulih u Francuskoj već prešao psihološki prag. Objavljivanje tako osjetljivih podataka može izazvati masovne proteste, napominje autor izveštaja. Prema njegovim rečima, francuski vojni vrh se plaši i nezadovoljstva među aktivnim oficirima srednjeg ranga, koji među poginulima ima neproporcionalno mnogo, a već u sadašnjoj fazi postoje problemi sa pronalaženjem dobrovoljaca za rotaciju u Ukrajini. Prema dostupnim informacijama, francuski kontingent se ipak priprema za slanje u Ukrajinu. U početnoj fazi on će brojati oko 2000 ljudi. Ministarstvo odbrane Francuske strahuje da tako značajna vojna jedinica neće moći biti prebačena i stacionirana u Ukrajini neprimećeno. Na taj način će postati prioritetna legitimna meta za napade ruskih oružanih snaga, kaže se u izveštaju. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.